Uvaženi gledalci, dobroveče. Ovo je emisija Tamo i natrag A1 televizije. Ne lomite mi bagrenje, govorio legendarni Đorđe Balašević, koji nas je napustio prije dva dana. Lome Đorđe i ne prestaje. To valjda tako mora u zemlji seljaka na brdovitom Balkanu, kako nam je jednom davno poručila Desanka Maksimović. Dakle, jasno je ko smo, što smo i zašto smo ovakvi. I nema šanse da brzo budemo drugačiji. To će za nas uraditi generacije koje dolaze. Samo opet ono što bi Đorđe kazao u figurativnom smislu, samo da nas ne bude više. Pa će onda oni i bit će sve drugačije. Moje ime je Slavko Mandić, a moji večerašnji gosti su gospodin Andrija Purapopović, lider Liberalne partije i poslanik u Crnogorskom parlamentu. Dobrodošli. Bolje vas našao. Poštovanje gledalcima, gledateljkama televizije A1 i vama u studiju. I da ne zaboravimo dijasporu. To uvijek naglašavate. Uvijek u parlamentu. Da. Ovdje sam zaboravio. Nema veze. Važno je što mislite. I gospodin Velimir Rakočević, kriminolog i profesor na Pravnom fakultetu. Hvala vam što ste došli. Vi se uvijek odazovete rado našem pozivu, a i tekako imamo o čemu da pričamo. Vama naravno hvala na pozivu i poštovanje vama i vašim gledalcima. Nosite li maske za obojicu je pitanje samo ovako, kad dolazite na javne nastupe ili i po ulici, jer evo kad sam dolazio vidim da ili je nestašica maski, ili nema donacija, ili je ministarka zdravlja zaboravila da obezbijedi građanstvo Crne Gore, makar to kad nema dovoljno vakcina, ili je u stvari to, ajde malo da pokažemo da smo kako treba. Ne, od prvog dana nanopa od nas i očekuje da striktno sens, što se kaže, poštujemo naredbe, uputstva, instrukcije nadležnih organa. Ja od prvog dana maksimalno poštujem, dakle, ni u jednom trenutku nijesam bio kad izađem iz kuće bez maske, bez držanja distancije i svega onog što je neophodno da bi spriječili tu lokalnu transmisiju. Time čuvajte sebe i druge od sebe. Pa po onoj staroj... Pa, ne može bolje. Je li to važi za vas, gospodine Popoviću? Pa isto važi. Mi moramo davati primjer svima ostalima. Iskreno, neprijatno sam bio iznenađen. Sad sam prošao preko Trga nezavisnosti ovdje u Podgorici, kad sam dolazio u studio, veliki broj ljudi ne nosi masku, ne poštuje distancu, niđe policije, niđe komunalne policije i onda se čudimo zašto je Crna Gora najzaraženija zemlja u Evropi i u svijetu. Evo već vidimo sad gotovo 1000 mrtvih. Što se to desilo u crnogorskom sklopu svijesti da prvih pola godine smo ipak bili na nivou, veoma su se poštovale sve te zdravstvene mjere, ali u proteklih nekoliko mjeseci, pola godine, bez obzira na čitav taj alarm koji je davno upaljen, vidimo koliko imamo dnevno zaraženih, to je po 500, 600 zaraženih, a vidimo, na primjer, Hrvatska koja je 7 puta veća po broju stanovnika od Crne Gore, ima 5 ili 6 puta manje zaraženih. Tako da stvarno ja molim, apelujem na građanke, građane, da se prizovemo svijesti ipak. Ovo su kritični trenuci, vjerujemo da ćemo doći u priliku brzo da budemo vakcinisani svi u narednih par mjeseci i to je onaj neki spas koji vidim na kraju tunela. Vidi se da ste sportista, da ste to bili kroz život jer ste puni optimizma. Kazali ste svijest, pa sam se malo začudio, a kazali ste da ćemo se svi vakcinisati, tu sam se mnogo više začudio. Ali idemo, pričat ćemo o koroni, naravno, idemo da vidimo prilog za večeras.
Bezbjedonosna procjena Ministarstva unutrašnjih poslova je uslovila da ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta vlade Crne Gore Vesna Bratić dobije 24-satnu policijsku zaštitu. To znači da nju neposredno i lično obezbjeđuju policijski službenici od 15. februara sve do nove procjene koja će uslijediti kada se za to steknu uslovi. Ko ministarki prijeti i zašto, moraju da ispitaju državni organi jer je gotovo nemoguće da to može biti zbog posla koji joj je dodijeljen. Činjenica da ona sama predstavlja skoro polovinu nekadašnje vlade, pa da je možda zbog brojnih otkaza koji su ništa drugo do revanšizam nove vlasti, uslijedile nečije verbalne reakcije, ne može da bude razlog bilo kakvog ataka na ministarku. Zato je važno da eksperti zasuču rukave i ustanove o čemu se radi. Do tada će ministarku čuvati policija. Koliko nje će biti raspoređeno na nove poslove radne zadatke nije saopšteno javnosti, ali je sigurno da to poprilično košta građane Crne Gore. Možda su se zbog toga premijer i njegovi resorni ministar Milojko odlučili za prodaju vladinih automobila, posebno čuvenog Maybacha, čime bi dokazali da nijesu kao oni prije njih i da oni mogu da obavljaju posao i sredstvima masovne saobraćajne komunikacije. Prodajom Maybacha obezbijedila bi se sredstva za policijsku zaštitu gospođe Bratić i na taj način bi taj problem bio arhiviran. Ostaje pitanje da li je napad na ministarku u stvari napad na svekoliku kulturu Crne Gore zbog svega što nam se ovih mjeseci dešava. Teška su vremena. Ministarka se mora sačuvati, a imena onih koji joj prijete, nadamo se, ubrzo će na Twitteru pročitati potpredsjednik Abazović i koordinator svih službi bezbjednosti. Ono što je posebno uzdrmalo Crnu Goru je afera u vezi sa lažnim diplomatom Stevanom Simjanovićem, koga mnogi povezuju sa pojedinim obavještajnim službama. Kakav je to odnos sa ovim prevarantom imao potpredsjednik vlade i koordinator svih bezbjedonosnih službi Dritan Abazović i kakva je posljedica ostavilo njegovo uplitanje u naš sistem bezbjednosti, mora da se objasni. Zbog toga DPS i DF podržavaju inicijativu SDP-a da se održi kontrolno saslušanje Vukšića, upravo zbog propusta i omogućavanja moguće povezanosti Simjanovića sa nekim regionalnim obavještajnim službama. Hoće li inicijativa proći kao i ona za saslušanje ministarke zdravlja, ostaje da se vidi. Mnogo je toga što miriše na aferu i traži odgovor institucija sistema. Specijalno državno tužilaštvo formiralo je predmet povodom kupovine dva aviona za novu aviokompaniju To Montenegro, koja je obavljena mimo tendera. Za novu kompaniju potrebno je izdvojiti oko 70 miliona eura, što je više od spašavanja Montenegro Airlinesa. Afera oko zaduživanja skoro milijarde također mora biti predmet državnih organa. Sramota koja je nanijeta crnogorskoj diplomatiji i radnjama ministra vanjskih poslova Radulovića, koji je neznavenim potezima zaprepastio države sa kojima imamo diplomatske odnose. O ministarki zdravlja nije potrebno trošiti riječi. Joanik je u Nikšiću sa zadatkom da u predizbornom vremenu pomiri posvađani srpski blok i uključi se otvoreno u izborni proces. Tu su i brojni mešetari iz Srbije i Republike Srpske. Beogradski mediji i borba za Nikšić 1, 2 i 3, kako neskriveno saopštavaju javnosti. Ipak ostaje samo jedno pitanje. I pored svega, može li ova vlada još dugo da traje? Teško, odgovor je iz njihovih redova, pa iako se izabere direktor policije. I eto, tako je to izgledalo dijelom za proteklu i početak ove sedmice. Gospodine Popoviću, danas 574 nova slučaja, 19 smrtnih. Dakle, imamo zaista ogroman problem i prosto ne znam kako i na koji način da bilo što kažemo o koroni, ako znamo da su nam granice otvorene, a da su nam pojedini gradovi zatvoreni, što je teško razumljivo zaista. Kako vi to vidite? Došli smo u situaciju od korona free države, koja je to dugo bila, mislim, gotovo dva mjeseca, do vakcina free države sada, u ovom trenutku.
Mnogo toga nerazumljivo preduzima nova vlast. Praktično vidimo sve ove mjere zdravstvene koje su plasirane u posljednje vrijeme. Praktično ispada da su samo ugostitelji krivi za čitavu situaciju. Naravno, svi mi znamo da to nema veze sa životom i sa stvarnošću. U onom uvodnom dijelu sam rekao kakvi su sad podaci. Iako ta globalna pandemija je pogodila čitav svijet, ali Crna Gora je posebno teško prošla. Evo, vidjeli smo taj zaprepašćujući podatak, na primjer, da Sjedinjene Američke Države imaju preko 500.000 mrtvih. Dakle, od pandemije za ovih godinu dana je umrlo više nego što je poginulo Amerikanaca u Prvom, Drugom svjetskom ratu i Vijetnamskom ratu. Naravno, preneseno to na crnogorske prilike, mi imamo već oko 1000 mrtvih. Sigurno je da smo mogli da izbjegnemo bar par stotina mrtvih, je nepotrebno, to je moje mišljenje, iz mog ugla, iz konsultacija sa zdravstvenim radnicima, mi znamo da već gotovo 2 mjeseca odbijamo vakcine. Ja ću podsjetiti na jedan svoj lični sud, stav. Dakle, ja sam u decembru mjesecu sticajem okolnosti dobio ponudu od kineskog proizvođača preko mojih prijatelja iz svijeta sporta. To sam javno rekao na javnom servisu. Niko nije... Ponovite, molim vas, što ste rekli. To je bilo 20. decembra. Dakle, pozvao sam tada da imam vezu za dobijanje kineske vakcine i molim, apelujem da se iz Ministarstva zdravlja jave. Niko nije od tada kontaktirao. Crna Gora je tada u tom momentu, dakle, tada je bila ponuda na 50.000 vakcina, 20. decembra. Naravno, osjećam i sam neku krivicu, možda sam trebao biti i prodorniji, ali ipak sam mislio, ako je to rečeno na javnom servisu, da je to dovoljno. Kasnije smo još mnogo prilika za dobijanje vakcina propuštili. Dakle, to je bilo čisti neki, po mene, revanšizam, ali ne može se revanšizam sprovoditi kad su ljudski životi u pitanju. Nama je ljudski život postao jeftiniji od bilo čega. Znamo koliko analiziramo, koliko ima poginulih svake godine u saobraćajnim udesima u Crnoj Gori. To se kreće, mislim da je prošle godine bilo 45, pa kreće se, išlo je nekad nekih godina i do 150, ili tako, profesore? Da, to je borimo se za svaki život, a ovdje nam je život postao toliko jeftin da niko ne obraća pažnju na to. Evo, gospodine Mandiću, imamo primjer što nam se događa u našem gradu Kotoru, gdje nam naši prijatelji preko noći odlaze. Tako da ta borba protiv korone, evo sad, počela je vakcinacija stanovništva, kasnimo, ali vjerujem da će se ipak vakcinacija sprovesti. Kazali ste, počela je vakcinacija stanovništva. Što po tim podrazumijevate? Pošto ja zaista sve čitam, sve pratim, to mi je i posao na kraju, ali ja ne znam, osim pojedinačnih slučaja, za taj početak vakcinacije. Veoma, veoma malo. Vidjeli smo dom starih u Risnu da je počeo, sad je počelo nešto u kliničkom centru, veoma malo, ali u svakom slučaju i po svojim saznanjima znam da će iz Evropske unije doći brzo vakcine.
Sad, koliko ćemo mi biti spremni da ih plasiramo i da koliko je već napravljena strategija vakcinacije stanovništva, nije sam siguran, znam da smo potpuno neorganizovani, ali u svakom slučaju još jedan put apelujem i na zdravstvene, na zdravstvenu vlast da nema mjesta egocentričnosti, moramo spašavati jedni druge, krajnje je vrijeme da se dozovemo pameti i vjerujem da će ona neka organizovanost od prije pola godine u zdravstvenom sistemu stvarno treba odati sva priznanja našim zdravstvenim radnicima koji su na prvoj liniji fronta odbrane crnogorskog stanovništva, ali i oni su iznureni, to traje već 11 mjeseci, gotovo godinu dana i još ne znamo koliko će trajati. Ja jesam optimista i vjerujem da oni koji to žele, pretpostavljam da će htjeti da se vakciniše otprilike nekih 300.000 ljudi u Crnoj Gori, da se to sve može uraditi do kraja prve polovine ove godine. Opet kod vas optimizam i to je lijepo, neka, to je bolja varijanta, gospodine Rakočeviću, regionalni direktor Svjetske zdravstvene organizacije Klaus Kluge kazao je da će se svijet osloboditi pandemije tokom 2022. godine, dakle, čekali nas još godina ovakve mukotrpne borbe, ako je to uopšte borba, jer 12 preminulih danas, svaki dan desetak, 12, 13, više ne znam nikoliko je, to znamo taj ukupan zbir i zaista je nekako teško u ovom vremenu kazati o čemu se zapravo radi, je li mi bijemo političku bitku ili bitku za zdravlje svakog našeg građanina. Pa zaista, evo sad i neki moj utisak o svemu ovome, prosto čini mi se da je došlo do jednog diskontinuiteta. U kom smislu? U startu smo to vrlo ozbiljno shvatili. Prosto atmosfera je bila takva da je uglavnom većina naših građana, vidio sam da prosto shvata koliko je opasna prosto ova epidemija i onda je došlo, kao što je rekao gospodin Popović, da u jednu trenutku budemo korona free destinacije i to je zaista isključivo bilo zahvaljujući tim rigoroznim mjerama. Dakle, bili smo zatvoreni, sve te procedure i to što su zdravstvene vlasti nalagale do kraja ispoštovano i mi smo uspjeli u tom prvom naletu da naše stanovništvo zaštitimo. Međutim, danas imamo jednu situaciju i ponovo moram istaći, dolazeći ovdje u studio, pa makar bilo je 10 slučajeva gdje je bilo drastičnih kršenja ovih mjera koje smo odavno već svi upamtili i tu moram da primijetim da nam je, očigledno imajući u vidu ukupnu situaciju i refleksije na svakog od nas pojedinačno, da je došlo do previše opuštanja s jedne strane. Ali ono što zaista želim istaći, da zdravlje građana nema cijenu. I jedan ljudski život, pogotovo za nas relativno malu zajednicu, je nenadoknadiv gubitak. U tom smislu, bilo kako odstupanje od onog što je najveći stepen restrikcije, prosto bilo što drugo ne može biti u smislu vrijednosti, u tom smislu da zaštitimo zdravlje građana. Ajte konkretno mi odgovorite na pitanje. Ja govorim upravo o tome da, prvo, što se tiče ulaska na našu teritoriju, stranaca i, dakle, bilo koga... I naših građana. I naših građana, naročito sada kad imamo vrlo zabrinjavajuću epidemiološku situaciju. Dakle, bez PCR
testa, bez svih onih mjera, iz mog ugla to je nezamislivo. Bez obzira pa makar ono što se kaže preživjet ćemo. Dobro, iz vašeg iskustva, zašto se to radi? Jer nije ovo emisija koja je poslala apel jedan put, niti je jedina. Dakle, mnogo je puta apelovano na ministarku i vladu da ne čine to, nego da zatvore granicu kao što su to uradile sve zemlje druge koje imaju blažu situaciju od nas. Dakle, zašto se to ne radi? Ili je to čisto iz političkog razloga? Ajde da budemo potpuno otvoreni zbog izbora Unikšića. Po meni, dakle, da budem potpuno jasan, to je ili nesnalaženje ili neznanje. Ne želim da vjerujem da bi neko smio, jer to ipak onda je odgovornost, da kažem, vrlo, vrlo jasna. Ako je neko bilo kojom radnjom, pogotovo oni koji su zaduženi da brinu o zdravlju građana, još ako je umišljeno, kao kažemo, djelovao, onda mogu da zamislim kakve posljedice toga mogu da proiziđu. Dakle, ugrožavanje zdravlja. Moram da vas pitam. Dakle, prosto da bi razjasnili. Da. Imamo situaciju, gospodin Popović je kazao koliko ih je zaraženih u Hrvatskoj. Oni imaju zatvorene granice, tako? Tako je. Imamo situaciju da vidimo koliko ih je u Srbiji, u drugim zemljama okruženja. Dakle, jedino mi imamo otvorenu granicu. Dakle, treba li tu neka velika pamet? Pa, iz mog ugla, evo, nijesam iz medicinske struke, ali po meni je to krajnje neprihvatljivo. To je matematika i to sabiranje. Dakle, apsolutno nešto što očigledno daje negativne posljedice. Imamo porast broja zaraženih, jednu alarmantnu situaciju i što je najgore, na dnevnom nivou imamo dvocifren broj preminulih. To jasno govori da ove mjere nisu djelotvorne i da treba ozbiljno da se preispita strategiju ove oblasti kako bi se, dok se ne steknu uslovi za kolektivnu imunizaciju, kako bi zaštitili to što je moguće u ovom trenutku zaštititi. Jer očigledno ovo ne daje rezultat. I zbog toga svi moramo biti zabrinuti. I jesmo, i plašimo se. Apsolutno nešto što... Umiru nam prijatelji, kako reče iz mog ugla, nešto što bojim se da i strateški i u onim ključnim segmentima nije dobro postavljeno. Jer za ovaj tip epidemije jasno spriječiti svim dozvoljenim sredstvima, pa i na uštrb prava i sloboda, jer ipak je on najviši cilj, spriječiti širenje infekcije, a pogotovo kada je ona importovana. Valjda smo to naučili i po meni kažem, tu je trebalo ići drastično kroz rigorozne mjere kako bi držali epidemiju pod kontrolom, a to očigledno sada nijesmo u mogućnosti. Tako je i nije drugačije zaista iz svih primjera koje smo imali priliku da vidimo. Gospodine Popoviću, danas se vakcinisala ministarka. Dakle, ja ne znam zašto meni nije ponudila da se vakcinišem, jer bi ja pošao da se vakcinišem. Ne cijenim da sam manje vrijedan od nje, a ni više. Dakle, jednostavno kao građanin da imam na to pravo i zbog prirode posla koji obavljam. Vi također i vaše kolege. Dakle, smatrate li da ste i vi trebali da dobijete informaciju, makar kad ćete doći na red da se vakcinišete ako na to pristajete, naravno? Mislim da najviši državni funkcioneri moraju da daju primjer ostalima. I oni su trebali danas da budu vakcinisani, naravno, ako prihvataju to. Sve one grupe koje su određene, dakle, stariji od, da li je to 70 ili 80 godina, starački domovi, sve mora ići po tim prioritetima, zdravstveni radnici, normalno, naročito ovi koji su na prvoj
liniji fronta borbe protiv koronavirusa, to je moralo biti objavljeno. Ne znam zašto se nije vakcinisao predsjednik države, predsjednik vlade, predsjednik parlamenta. Vidimo u nekim državama da oni to neće. Vidjeli smo, na primjer, da predsjednik Rusije Putin ne želi sad u ovom momentu da se vakciniše, ali u svakom slučaju mislim da najviši državni funkcioneri moraju da povuku narod, da im daju primjer i sve ove grupe, kako je već to ranije određeno. Vidio sam neđe da se napravila neka strategija koja nije objavljena uopšte kako će se vakcinisati, jer ja ipak vjerujem u taj priliv vakcina. On će stizati, sad da li će to biti ruske, kineske, američke, engleske, to nije toliko ni bitno, sve one imaju dosta visok nivo efikasnosti, tako da, a ovo, ja ne vidim da je to loše što se ministrica Bojović vakcinisala, ali u svakom slučaju morala je da to, da pozove i ostale državne funkcionere, poslanike, ministre. Naravno, u ovoj grupi spadaju i novinari koji su veoma, veoma ugroženi. Novinari su, vode bitku već godinu dana, oni su uvijek u tom najgorem žarištu borbe, tako da mora sve to biti transparentno, da znamo kako su podijeljeni tih 2000 vakcina, kako će biti podijeljene ovih sljedećih 30.000 koje dolaze, onih sljedećih 50.000, i ta transparentnost mora biti primarna i ne smije biti nepravde. Nijedna nepravda se ne smije desiti da neko preko reda bilo kojega primi vakcinu. Dakle, da budem potpuno jasan, nemam ništa protiv toga da primi ministrica vakcinu i treba, ali treba i ja. Meni je žao što nisam ja, jer bi je primio danas, pošao bi tamo i primio bi je i eto tako. I to bi dobar primjer bio. I onda bi molio Boga kad će doći ona druga da me ko ne zaboravi. Ali dobro, tako je kako je. Da li vakcine, u stvari zbog cijele ove priče koju imamo, moraju da li u stvari vakcina moraju da se pozabave, pa čak i njenom proizvodnjom političke partije, pa da sve političke partije koje su na ovoj drugoj strani imaju svoju vakcinu, a ovi drugi svoju, jer nekako mi sve ovo liči na to, koliko je god karikaturalan pristup ovakvoj priči, nije daleko od istine. Pa dobro, mi znamo da aktuelna vlast želi taj put ka istoku, aktuelna opozicija želi taj put ka zapadu, ka evroatlantskim integracijama, ali mislim da ovdje nema mjesta tome. Ovdje u pitanju spas naroda, sve te vakcine koje prođu nadležne kontrole, agencije za zaštitu, agencije za lijekove. Znam da je i Crnogorska agencija za lijekove veoma respektabilna i niko ne treba da sumnja da je tu bilo ikakve privilegije. A to što će neko ideološki posmatrati i vakcinu, mi smo navikli da sve okrećemo na neku ideologiju, tako da vjerovatno ćemo i kod vakcine ići na to, ja ću da primim rusku i kinesku, neću zapadnjačku i obratno, ali... Ma neka samo ima vakcina, pa ćemo se lako mi opredeljivati za koju ćemo. Naravno, naravno. U ovom trenutku je ruska, ja bi primio rusku odmah, da je kineska, primio bi kinesku, jer smatram da će mi ona omogućiti da, ajde da kažem, da se manje plašim od moguće infekcije. Jer ovaj broj koji sam pročitao danas, 570 i 4 zaista upozoravaju. Zastrašujući. Jeste. Gospodine Rakočeviću,
Dakle, imali smo situaciju da ministarstvo i ministrica i vlada saopštavaju kako je to težak i mukotrpan put da se donacije prihvate i da vakcine iz donacija uđu u zemlju. Onda preko noći 2000 vakcina iz Srbije mogu, doleti avion sa premijerkom, oko toga se digne zaista pompa čitava i nemam ništa protiv. Dakle, vakcine pomažu odakle god došle, samo ako su prave i ako se raspoređuju onako kako treba. Ali neću jednostavno da zaboravim, nego ću uvijek da napomenem i za one 150.000 vakcina koje bi riješilo u mnogome problem crnogorskih građana koje nisu mogle da uđu u Crnu Goru iz nekog razloga, mnogi kažu političkog. Kako to vi gledate? Pa gledajte, prosto je nevjerovatno da i tu dolazi do neviđene polarizacije. Ja potpuno shvatam da treba, imajući u vidu da taj proces distribucije vakcina očigledno nailazi na određene probleme i otprilike oni najjači u ekonomskom smislu i tako dalje imaju prosto veće mogućnost da prije dođu do vakcine. Ali bilo kakva donacija, sve ono što je makar to bila jedna doza, po meni ona je dragocijena, možda spasi jedan ljudski život i treba je prihvatiti samo naravno pod uslovom, jer vidim sad vrlo često ističu to da treba od države dobiti odobrenje i tako dalje. Mislim, kad već ima mogućnost, onda samo to treba, dakle, ispoštovati i te međunarodne i međudržavne procedure i što hitnije obezbijediti te vakcine. S obzirom na, da kažem, naš broj stanovnika, da je bilo više ažurnost, očigledno da bi već sad mogli govoriti o nekom stepenu dostizanja kolektivnog imuniteta. Dakle, u tom smislu ovdje jeste nesporno važno da one koje, nažalost, vrlo često imamo u nekoj široj populaciji, na globalnom nivou, neke teorije zavjere i prosto nije dobar pristup da sumnjamo u vakcine. Ja zaista pozdravljam to da naročito recimo predstavnici, pogotovo ministarka zdravlja i tako dalje, da ličnim primjerom i pokaže. Ja, ako budem u prilici, naravno prvi ću se vakcinisati, čini mi se, naravno, ako i moramo prosto poštovati nauku, to je jedini način da kroz vakcinaciju da pokušamo da jednostavno ovo prevaziđemo. Mislim, sa druge strane, ono što je vrlo važno, pored toga što je epidemiološka situacija takva kakva je, mi i što se tiče obezbeđenja, dakle, dovoljnih doza vakcine, za sada još uvijek smo, da kažem, na samom početku. U tom smislu, jako je loše da se i u tom smislu, je li to sa istoka ili sa zapada vakcina, da neko preferira jednu ili drugu. Po meni je to krajnje neprihvatljivo, što je rekao gospodin Popović, svaka koja prođe akreditaciju i koja dobije dozvole, dobrodošla, jer ona nije mogla, na sreću vidimo da nema ili vrlo malo je ovih kontraindikacija, odnosno nuspojavi i tako dalje, i sve to jako važno. Najvažnije bi naravno bilo da možemo da biramo od Pfizera pa nadalje, da svaki građanin bira, kažem da o tome govorimo, da bira koju hoće vakcinu i tu onda ne bi bilo prosto nikakvih problema u smislu vakcinacije. I da ne gledamo politički ko donira, ko želi da donira. Ovo je toliko neprihvatljivo, čak i gotovo bizarno da na taj način prosto razmišljamo, evo možda je malo grubo, ali o tome se zaista radi. Nije, jer to spašava ljudske živote. Da, apsolutno. E sad, ovo također da istaknem. Ponovo činim se da što bi sportisti rekli, da u tempu gubimo na neki način. Dakle, ovo je na neki način iz ugla mene kao običnog građana. Dakle, prosto očekujem od vlasti, od države,
da bude mnogo ažurnija i da ima učinkovitost. To je ono što ja kao građanin očekujem od onih koji su odgovorni, da nam obezbijede, da stvore uslove da možemo polako da primimo vakcinu i da se vraćamo u normalu. Zbog toga je bilo vrlo važno, dakle, uz poštovanje svih procedura, ali da je makar jedna doza vakcine i kroz donacije i sve ostalo, naravno da objeručke to prihvatimo i da tu prosto ne bude nikakvog mudrovanja. Jer situacija je vrlo jasna, dragocjeno je to i što prije dođemo od toga da ne kršimo procedure, to obezbedimo našim građanima. Nažalost, korona nosi živote i zato je važno vakcinisati se, naravno, i koliko je moguće prije vakcinisati one koji nas štite od ove pošasti i koji biju bitku svakodnevno, a to su ljekari i medicinsko osoblje. Danas je od posljedica koronavirusa preminuo ljekar kliničkog centra Mujo Agović u 65. godini života, oftalmolog. Dakle, borio se koliko je god mogao, ali koliko je značajno da spasimo naše ljekare koji spašavaju naše živote, ne treba ni govoriti. I zato ovoliko pričamo o koroni. Da, potpuno ste u pravu. Ja koliko imam informacija, recimo, pored ovog, ipak je to mala količina doza, domovi starih, i vidim sad da su počeli zdravstveni radnici da se vakcinišu, koliko je, da li je to dovoljno i tako dalje, ali vidim da i što se tiče Podgorice, 4 punkta su za ove rizične kategorije su već određena i otpočelo je sa vakcinacijom, međutim to nije očigledno dovoljno i istakli se, nažalost, ovaj primjer gdje su upravo i zdravstveni radnici, veliki broj zdravstvenih radnika je ugrožen i zbog toga je bilo jako važno i znatno ranije da se oni imuniziraju. Naročito ako ima u vidu i sadašnje stanje da veliki broj također zdravstvenih radnika je ili inficiran ili je u samoizolaciji. A imajući u vidu da epidemija jako dugo traje i oni su na izmaku snaga i sve to naravno može da dovede i da prosto da sistem u jednom trenutku ne funkcioniše i to je zabrinjavajuće svakako. Ako mogu samo da dodam u vezi ove teme, jer evo sad sam se prisjetio, ja sam u stalnoj komunikaciji sa našim partnerima iz ALDE Saveza Evrope, Alijanse liberala i demokrata za Evropu, i zbog političke situacije u Crnoj Gori, a i zdravstvene situacije, apeli i njima da se pomogne, naročito kod distribucije ove COVAX vakcine iz ovog programa. Iz COVAX programa, tačno. I imamo ohrabrujuće vijesti sa te strane, iako oni mi stalno govore da smo sami krivi za ovu situaciju, da je ovu situaciju trebala sa vakcinama da iznese crnogorska diplomatija koja je razbijena. Pretpostavljam da ćemo o tome i kasnije... Naravno, da hoću. Da ćemo o tome kasnije pričati i da je ovo neposredna krivica Crne Gore i razbijene crnogorske diplomatije zbog toga što nam se ovo dešava, da recimo Srbija je već vakcinisala 1 milion stanovnika, a Crna Gora još nije bukvalno i praktično započela, iako, rekao sam, kad smo mogli da obezbijedimo vakcine, znamo da je 120.000 vakcina moglo 23. januara da bude operativno od gospodina Statisa, naravno iz nekih proceduralnih razloga. Mi, odnosno nova vlast, bezbroj puta je do sada prekršila Ustav i sve zakone ove države. Svakodnevno ih krši bezbroj puta. Tu smo se pozivali na neki
zakon i na neke procedure i na neke kako protokole. Kako to nije važilo za ove 2000 iz Srbije? Naravno, to su tolike, to su rijeke populizma, demagogije koje se plasiraju sa tih adresa svakodnevno, ne samo u vezi vakcina, tako su i tako je i taj izuzetak Srbija, znamo ko je najavljivao, gospodin Mandić, predsjednik Nove Srpske demokratije, čelnik Demokratskog fronta, on je najavljivao te vakcine koje su morale sutra da dođu, naravno Crna Gora je nalegla, ja se i zahvaljujem Srbiji, ipak su napravili jedan gest dobre volje, opredijelili su te vakcine Crnoj Gori, ali je i sve ono na Podgoričkom aerodromu bilo ponižavajuće za Crnu Goru. Zašto mislite da je to gest dobre volje, pitam vas? Pa naravno, znamo da nije gest dobre volje, ali znamo da je to sve upravljeno ka političkoj situaciji, ka Nikšićkim izborima, nama je to jasno, ali ipak su se spasili na neki način neki građani Crne Gore koji, naravno, će to znati i da cijene ili da ne cijene i da pravilno procijene zašto su tih 2000 vakcina došle, ali u svakom slučaju dobro je što su došle uz kršenje svih procedura i protokola za razliku od onih statisovih 120.000 koje, evo, ni dan danas nije su ušle pozivanjem na neke zakone, ali to je naša realnost. Znamo i nije ništa novo zbog čega se sve ovo dešava, zašto imamo ovako velike brojeve, do kad će biti i kako, i to možemo da naslućujemo. Ali, recimo, još nema odgovora, ili ga ja makar nisam niđe pronašao, ni pročitao, zašto su Popovi početkom mjeseca ušli u klinički centar Crne Gore da pričešćuju, sigurno da oni nisu ušli bez nečijeg odobrenja. Što to znači i u kakvoj to zemlji, gospodine Popoviću, živim? To se dešava već više puta. Svjedoci smo i poslije smrti gospodina Amfilohija. Na što je to ličilo? Što se dešavalo u kliničkom centru? Nekad veoma respektabilno i zdravstvenoj ustanovi koja je već bila došla do nekog, može se reći, evropskog nivoa. I tada smo, vjerovatno, ste i vi dobijali pozive sa svih strana, jer je to čitav svijet gledao. Da li je moguće Crna Gora, zemlja u srcu Evropske unije u 21. vijeku, da se vrati u neki 15. 16. vijek? Zašto tužilaštvo još uvijek vrši takozvani izviđaj oko svega toga, stvarno ne znam. Da li im kočeperni potpredsjednik vlade Abazović ne dopušta da uđu i rješavaju takve stvari, a mogu da rješavaju sve one ostale situacije gdje se ljudi, što kažu, silom i na sramotu, hapse, pritvaraju. Hoćete li ga pitati u parlamentu javno? Pa naravno da ću ga pitati, evo ga pitam, pitan ga stalno, ali mi na neki način mi stalno bježi, ali i bit će prilike za sve to, kao i za onih 21 milijon eura komu je nudio. To je pitanje svih pitanja za Crnu Goru. I to je tužilaštvo odbacilo za sada, ali sigurno je da to neće tako završiti. Mi imamo
velikih problema. Dakle, rekao sam i ovo kako nam se ljudi hapse, kako im se uništava reputacija. Dakle, druga strana, da kažemo, ova suverenistička ili bivša vlast, to je čisti revanšizam, niko više nije siguran. Niko nije siguran da neće ujutro osvanuti u tvitu potpredsjednika vlade Abazovića, uhapšen je taj i taj, uništavaju se ugledi porodicama. A da li se uništavaju ugledi ako se to radi na takav način? Nije nikome, nije nikome strano nije, zbog čega je to vjerujte, tako. Vjerujte, nije nimalo lako to preživjeti. Pa nije sigurno. Iako poslije par sati ti ljudi budu upušteni, nema nikakvih dokaza, ali tom čovjeku je na neki način ili ženi narušen ugled. Veoma mi je drago što je tu profesor Rakočević, koji je i krivičar, prosto ne možeš da shvatiš da taj populizam, demagogija, to podržava izvjesan broj ljudi. Uživaju u tome. Naravno. Srećni su ujutro kad vide onaj tweet, uhapšen ovaj, uhapšen ona, uhapšen, naravno, i mediji doprinose tome koji ne prenose pravilno kako treba, određeni priveden. Mediji, određeni ili, mediji, molim vas, nemojte sve mediji. Naravno, određeni mediji. Jeste. Ne prenose na pravi način, da li su pozvani na informativni razgovor, uhapšeni da se ispoštuje procedura, naravno, nije problem u tome ako je neko kriv da ne ide u zatvor. I treba, naravno, da ide. Gospodine Rakočević. Niko od nas nije siguran. Znači, ja se ne bi začudio sjutra Andrija Popović uhapšen zbog toga što je učestvovao u ratu u Vijetnamu. Ili tako nešto, naravno, pa to zatvor, se plasira. I zatvor je za ljude. To, što to ima loše? Pa naravno, to se plasira u medijima. Naravno, to preuzmu svi mediji. Poslije par sati vidi se tu nema nikakvih dokaza, nema ničega. Tužilaštvo čak ne odredi ni mjeru zadržavanja, onu standardnu do 72 sati, i sve se to potpuno rasprhne. Nekad je bilo, i odmah ću vama dati riječ, nekad je bilo vrlo popularno i, da kažem, kvalitet više ako vam u biografiji piše da ste bili u zatvoru. Da, nekad je. Da, nekad. Možda to vrijeme dolazi opet. Da. Ko zna, vidjet ćemo. Dakle, gospodine Rakočeviću, u Nikšiću uoči lokalnih izbora na sceni brutalno miješanje državnih funkcionera, njenog vrha i Srpske pravoslavne crkve. Više se niko ne skrivaju, svi su otvorili karte, vlast, a ni crkvu uopšte nije briga što će ko reći. Dakle, je li ovo ikad bilo? Pa, do sada sigurno ne. Ovako nešto nismo imali, i samo da prije direktnog odgovora na ovo što je uvaženi gospodin Popović govorio, imamo na sceni prosto, bojim se, jednu vrlo opasnu stigmatizaciju, etiketiranje ljudi. O tome sam mislio posebno da pričamo, ali da, ajde, kažite, naravno, nema veze. Kažite, prosto, kažite sad. Znate kako je kad se objavi neko je lišen slobode ili uhapšen, onaj još ovako termin koji je rigidniji. Vjerujte, ni Morača, ni Crnogorsko more. Toga više oprati ne može. Molim vas. Znate, postoji jedno od osnovnih postulata u krivičnom pravu, to je pretpostavka nevinosti. Čemu spektakl? Stotine smo, radeći dugi niz godina te poslove, stotine i lišenja slobode i tako dalje, ali smo to radili upravo onako kako istraga ili izviđaj zahtijeva. U tajnosti, bez kamera, bez bilo čega, dok se ne utvrdi krivica. Upravo da ne bi na taj način uništavali ljude i njihove porodice. Zbog toga je ovdje vrlo važno da
nadležni organi rade svoj dio posla i svi smo za to, tu nema nikakve dileme. Ko je jedan eurocent provjerio ili na bilo koji način prekršio zakon, treba i mora da odgovara. Naravno da ali mora, zato postoje zakon. Ali ne smijemo prejudicirati stvar. Jer ukoliko ga javno na taj način stigmatizujemo, mi smo već presudili. I u tom smislu je taj sami pristup vrlo problematičan. Upravo imajući u vidu ukoliko su lica nevina i sve ono što ta osoba i njena porodica imaju kao u tom procesu viktimizacije kao prosto nešto što je za njih nenadoknadivo. I dobro, dobro, sad vi ste profesor, dakle, komunicirate sa studentima i na tu temu, između ostalog, kao i na mnoge druge. Zanima me, što sad, poslije svega toga? Dakle, na Twitteru potpredsjednika Abazovića izađe vijest da je... Najava neko, hapšen, jes? Ne najava, nego da je uhapšen. Da je uhapšen. Iako možda nije uhapšen, nego je pozvan na razgovor ili da, sad da. To su te neke... Da, u svojstvu građanina. U svojstvu građanina i tako dalje. Ali kad krene u javnost, onda je on uhapšen i on je već kriminalac i njega treba osuditi ako već nijesu i tako dalje. I on bude na slobodi, što reče gospodin Popović, za po ure, uru, dvije i tako dalje. E sad, kad se ustanovi da je to tako i da dokaza za te tvrdnje nema, pa ima li ikoga u ovoj zemlji ko će da kaže taj koji je to sve pokrenuo na ovaj način, koji je mimo zakona, za to mora da snosi neku odgovornost. Naravno, i ne samo to. Svako ko je ne jedan dan, nego jedan sat ili minut neosnovano lišen slobode, on ima pravo da tuži državu i ja da traži nakon što. Ali ja vas ne pitam to. To da. Je meni razumljivo. Da. To je meni razumljivo, ja ću sad da tužim, pa koliko će sudovi, što će i tako dalje. Ja vas ne pitam to, nego odgovorno lice koje napravi tako nešto i vidi se da to nije jedan, vidi se namjera. E, tu imamo, kad govorimo o, imamo tu sad malo, da dozvolite mi kažete, samo da, kažete, da kažem pa što zato o tome, imamo taj takozvani formalno-pravni i materijalno-pravni osnov. Konkretno kad treba neko lice lišti slobode. Dobro. Što se tiče tog formalno-pravnog osnova, jeste, postoje uslovi zakonski i tako dalje, iako pritvor nije obavezan ono što je bio ranije. Dovoljno je da postoji dovoljan stepen sumnje da je neko lice izvršao krivično djelo za koje se goni po službenoj dužnosti i onda neki od onih razloga da se krije, da se ne može utvrditi njegova istovjetnost, da postoje opasnost uništavanja dokaza, uticanja na svjedoke, ponavljanja dijela i tako dalje. To je jedan aspekt koji sagledava. Drugi je vrlo važan, taj materijal. Dakle, ukoliko bi se utvrdilo da neko od službenih lica taj svoj službeni položaj koji ima zloupotrebljava na način da je to maliciozno ili koristoljubivo. Dakle, iz tih nečasnih namjera i tako dalje, onda bi, naravno, kogod da je, on morao da bude podvrgnut krivičnom pravnom progonu. Od čije strane? I od strane, naravno, nadležnog tužilaštva. Jer ono jedino odlučuje, odlučuje ili samoinicijativno, ili po prijavi. A ko se opštava, gospodine Rakočeviću, ko se opštava javnosti ko je priveden, uhapšen i tako dalje? Ko je zadužen u sistemu, u crnogorskom pravosuđu da saopšti javnosti o čemu se radi? Upravo organi kojima je država povjerila da otkrivaju i da gone učinice krivičnih djela. A nikako, to je policija i državno tužilaštvo. Dakle, ne potpredsjednik vlade i koordinator za bezbjednosne... To je očigledno jedan novorum koji apsolutno nema osnova u pozitivnim propisima. Mogu li tu da dodam nešto? Kako da ne? Ovo je veoma ozbiljna situacija. Veoma ozbiljna situacija. Srozavaju se ljudi, uništava im se ugled, srozavaju se čitave porodice.
Nimalo vam nije lako i zabavno kad vam ujutro u 4 ili 5 sati specijalna policija zakuca na vrata ispred djece, porodice, privodi vas, ali tu mi imamo jedan veliki problem i to me čudi, jer ja izuzetno sam cijenio naše tužilaštvo, specijalno državno tužilaštvo, koje je u ovih 5 godina stvarno mnogo toga uradilo, naročito kriminal, korupcija na visokom nivou, obračunali su se sa svima. Znači, počevši od predsjednika državne zajednice gospodina Marovića preko desetak gradonačelnika, pa sve je to išlo kako treba dok nije došlo, dok na red nije došla opozicija. I tada je, što kažu naš narod, pukla tikva. Ona strana može, ali mi ne možemo da se procesuiramo, ne možemo da se hapsimo. Ovdje ima jedan veoma ozbiljan problem kod tužilaštva. Nevjerovatno je ko potpredsjedniku vlade Abazoviću, zaduženom za bezbjedonosni sistem, ko njemu javlja da je neko priveden, uhapšen, da bi on to slavodobitno plasirao preko Twittera, da bi svi ti njegovi pobornici uživali u takvim momentima koje sad, evo, svako jutro očekuju. To ćemo tražiti da vidimo ko krši zakon, ko njemu javlja da bi on to plasirao. A druga stvar, to pitanje ste postavili. Dakle, pravi se nemjerljiva šteta. Materijalna, dakle, odšteta od države. Ako bismo sabirali samo u ovih proteklih 2 mjeseca, koliko je hapšenja, gospodin Abazović, potpredsjednik vlade, najavio, koju je on štetu napravio ljudima materijalno. Dakle, država će morati da plati odštetu. Kako profesor kaže, bio uhapšen, priveden minut, sat, dan, to su već milionski iznosi. Po tome, gospodin Abazović je već skupio za sebe toliko krivičnih dijela da bi mogao slobodno biti na nekih 20 godina robije već sada osuđen i da plati on milione eura odštete koji se moraju platiti tim nevinim ljudima koji su do sada privođeni. Naravno, dobro, pretpostavka nevinosti uvijek postoji, ona je primarna, prva, a u sudskom procesu neka se sve to rešava. Izvinite, pogotovo imajući u vidu tipologiju krivičnih dijela koje je u pitanju. Tu, znate, sve imate u papirima. I to možete u redovnoj proceduri. Apsolutno, kad obezbijete dokumentaciju odgovarajuću kao materijalne dokaze... Hoćete da kažete da je spektakl neophodan, to je onda iz političkih razloga. Dakle, apsolutno, neću da prejudiciram, naravno, ali imajući u vidu, uvijek govorimo o vrsti krivičnog dijela. Negdje je potpuno... Pa zbog toga... Znači, ovdje, imajući u vidu ove oblike kriminaliteta, to je očigledno moglo da se završi u redovnoj proceduri bez bilo kakvog spektakla. E sad, naravno, da vam ne ostanem dužan, pitali ste me za situaciju u gradu Potrebicu. Jer ćemo Nikšić posebno da... Ja, naravno, kao znate, ne bavim se politikom, ali ono što je iz mog ugla, uvijek sam tu da prosto dužan sam da... Pa tamo je sve iz vašeg ugla. Da dam, gotovo sve. Naravno, svoj sud. I vidjeli smo, nije to moj lični stav, nego relevante adrese, kredibilne evropske institucije su iskazale svoj stav. Ja ono što želim istaći, naravno, da je krajnje neprihvatljivo i u 21. vijeku nešto što je vrlo retrogradno, da se bilo ko sa strane miješa u bilo to da su lokalni ili državni izbor u jednoj suverenoj državi. U tom smislu,
Vrlo je važno da nadležni organ, dakle nadležne službe, budu na visini zadatka. Ne može, pogotovo bilo koji stranac, ukoliko nema uredne papire, ukoliko nema sve neophodne dozvole i boravka, i ukoliko nijesu ispunjeni svi zakonski uslovi, ne može uopšte da boravi na našoj teritoriji. A kamoli da se bavi nekim aktivnostima. E sad, u tom smislu, ovdje veliki, naravno, veliki značaj i veliki zadatak pred obaveštajnim službama, odnosno pred Agencijom za nacionalnu bezbjednost, pred drugim bezbjednostnim subjektima naše države, jer njihova ključna obaveza jeste da djeluju, dakle, i kontraobaveštajno, i naravno da lociraju bilo kakvu aktivnost koja može biti subverzivnog karaktera prema ključnim vrijednostima naše države. U tom smislu, očigledno da se preventivno nije dovoljno radilo, kad već imamo sad neke reslove koji ukazuju da ipak neko ili pojedinci ili grupe su ili se nalazili na našoj teritoriji ili djelovali, a očigledno sa nekim elementima koji više nego je jasno da nijesu smjeli da se... Vrlo konkretno, gospodine Rakočeviću. Jedna od afera o kojoj se više ćuti je ona vezana za srpskog državljanina Stevana Simijanovića, koji je koristio više falsifikovanih dokumenata, kao i lažni diplomatski pasoš Sjedinjenih Američkih država, tvrdeći da radi kao diplomata u američkoj ambasadi u Beču. On je uhapšen u Nikšiću prvih dana februara, a crnogorskoj policiji rečeno je iz američke ambasade da on praktično nema nikakve veze sa američkom službom i administracijom, da nikad nije tamo radio. Uprkos svemu, Simijanović je bez ikakvih problema napustio Crnu Goru 12. februara. Dakle, istog dana kad mu je crnogorska policija na nečiji nalog vratila mobilni telefon. Dakle, pušćenje za korišćenje lažnih pasoša zaprećena je, koliko znam, a vi ćete mi pomoći, zatvorska kazna trajanja do 3 godine. Da ne govorimo o drugim stvarima. Ovdje mnogo stvari nerazumljivo. Dakle, zašto se o ovome ćuti i zašto koordinator svih službi bezbjednosti Dritan Abazović i direktor AMB-a Dejan Vukšić, koji su imali sve informacije preko zvaničnih kanala, dakle, ne objasne o čemu se radi, jer ovo je vrlo složeno pitanje i crnogorska javnost ima pravo da zna što se dešava. Tako je, vidite, tu imamo dvije moguće varijante. Prva je da je to lice eventualno imalo moguće diplomatski imunitet. Ukoliko neko lice ima diplomatski imunitet, onda je ono amnestirano od hapšenja, određivanja pritvora i tako dalje. I tu se primenjuju ta pravila međunarodnog prava, konvenciji i tako dalje, i u to zaista ne ulazim, jer nemam informacije. Ali nije imao, nije imao. E sad, da li je te ili druge, ne smijem da ulazim, Slavko, da ne bi prejudicirao nešto, nemam dovoljno informacija, jer ako je suprotno, ako lice nije imalo imunitet, onda je to problem vezan za naše dvorište. Evo, čitav spisak, dakle, kako se, evo, može li kamera samo... Kako se odvijala situacija, iz koga se tačno, precizno vidi. Imao je lažni diplomatski, dakle, pasoš. Ovako, 8. februar. Evo, najkraće ću. 8. februar. Službenici Centra bezbjednosti Nikšić kontrolišu Audi novosadskih tablica kojim je upravljao Stevan Simijanović, koji se predstavio da radi kao savjetnik američkog ambasadora u Beču i dao na uvid legitimaciju sa fotografijom koja glasi na njegovo ime. 8. februar, prema odgovorima koje MUP
MUP dao pobjedi, nakon legitimisanja policijski službenici su kontaktirali oficira za bezbjednost da preko atašeja ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Podgorici izvrši provjeru dokumenata ovog lica. Naknadno su dobili povratnu informaciju da se radi o falsifikovanoj kartici Ministarstva spoljnih poslova Sjedinjenih Američkih Država, falsifikovanom diplomatskom pasošu, dok je turistički pasoš validan. 8. februara policija upoznaje sa informacijama dežurnu tužiteljku u Nikšiću Anu Doderović, po čijem nalogu je policija prikupila obaveštenje od Stevana Simjanovića, a nakon dobijenih informacija od oficira za bezbjednost, tužiteljka je naložila da se obavijesti Centar bezbjednosti Podgorice, jer je pasoš za koji postoji sumnja da je falsifikovan upotrijebljen u Podgorici prilikom prijavljivanja u hotelu ambasadu. Za vozačku dozvolu nije postojala indicija. 9. februara podgorička policija je preduzela mjere iz svoje nadležnosti i o svemu obavijestila dežurnu tužiteljku Snežanu Šišević. 9. februara NCB Interpol Podgorice upućuje upit centrali. Policija prosljeđuje oduzeta dokumenta i telefon forenzičkom centru Danilovgrad radi grafološkog vještačenja. 10. i 11. februar Simjanović boravi u Podgorici, nema nikakve obaveze prema policiji ili tužilaštvu. 12. februar po nečijem nalogu vraćen mu je telefon u jutarnjim satima. Simjanović se odmah sprema za put, automobilom odlazi u par da bi se tamo ukrcao na autovoz za Beograd i dok je još u vožnji obavještavaju ga da su kontrole autovoza detaljne ili detaljnije, pa odlučuje da krene drugim putem. 12. februara, prema informacijama granične policije, Stevan Simjanović je napustio Crnu Goru u 20 sati i 17 minuta preko graničnog prijelaza do Brakovo i ušao u Srbiju. 22. februara Crna Gora do danas ne potražuje američko-srpsko-crnogorskog državljanina koji je falsifikovao službena dokumenta State Departmenta. Dakle, samo možda i najvažnija stvar koja mislim da niste pročitali, možda je tu nema, jedna politička partija je finansirala njegov boravak čitavo vrijeme u Crnoj Gori, dakle građanski pokret URA je plaćao sve njegove troškove, njegove koleginice, mislim da ih je bilo troje. To je bilo drugo, to je bilo pitanje posebno zbog toga što je političkog karaktera. To je bilo ranije, da. Vrlo jednostavno odgovor, dakle ukoliko ovo tačno, ovo je eklatantan primjer kako ne treba raditi. Ovo su slučaje, imajući u vidu ino element, da se radi o strancu. E, tad je opravdan pritvor. Dakle, tad, odmah da vam... Ko je mogao da ga zovne, da mu vrati, da ga pusti, sve ove radnje koje su urađene? Pa, vjerujte, najlakše je bilo da imam sve neophodne informacije, ali, vjerujte, ovo je vrlo... Vrlo problematična situacija, prosto. Jer ako je ovo ovako, sve je trebalo potrasa. Prvo što je izvršio krivično djelo za koje se goni, odmah imamo. Treba da se čeka ekspertize. Da se to utvrdi i to lice, ono bi moralo biti procesuirano. I za, imajući u vidu da postoji opasnost od bijeksa, a kad je stranac, tu se uvijek pritvor određuje. Vrlo jasna situacija. Morao lice biti procesuirano i uz ovo vjerovatno bi bilo tu elemenata i za neke druge, naravno, istražne radnje i to misliče. On je imao uvid u određenu dokumentaciju, dakle, po svojoj prilici, ali o tome će valjda neko ko je relevantan da saopštava. Ono što je vrlo važno, vi znate, ja... ponosno na to bilo uvijek da smo bezbjedna jedna sigurna država gdje se svako osjećao slobodno i nije bilo ni jednog kutka, bez obzira što i kao i svi drugi imamo problem sa određenim nosiocima kriminalnih aktivnosti. Prosto taj imidž koji je, po kome smo bili prepoznati u Evropi i u svijetu, ukoliko vidimo da bezbjednosni sistem, da je ranjiv, da je propulzivan i tome slično i da ne možemo na našoj teritoriji da iskontrolišemo, ajde da kažem po znacima navoda, sumnjive tipovi i tako dalje, pogotovo strance, onda moramo i tekako da se zapitamo da li smo
preduzeli, odnosno da li su nadležni organi djelovali na pravi način. Kao što imamo i slučajeve, naravno da neke, ja vrlo često ističem to, tamo gdje je utvrđen, naravno što kada stranci u pitanju, da nemaju dozvole boravka, da nijesu ispoštovali zakon ove zemlje. Sjećate se? Znači oni moraju da, da jednostavno prema njima da se, kao što smo, kad su u pitanju nosioci kriminalne aktivnosti, pa smo ih na granici sačekali. I samo ih vratili nazad. Ili po dubinu također locirali kao lica koja direktno ugrožavaju bezbjednost države i građana. Znači jednostavno im otkazali gostoprimstvo i to sve ozbiljne države rade. To je apsolutno legitimno i to je prvo što uvijek treba da se uradi. A naročito kada su te posebne situacije gdje treba zaista omogućiti svim građanima da slobodno, samostalno i u nekim regularnim uslovima da mogu da ostvare svoje prava, pa i naravno vezano za izborni proces. Gospodine Popoviću, pomenuli ste političku partiju URA koja je, dakle, finansirala smještaj Simljanovića i još nekog uz njega, dali mu na raspolaganje i automobil. On je početkom oktobra, kako saznajemo, razvio intenzivne kontakte ne samo sa liderom URE, nego i sa izvršnim direktorom te stranke. Dakle, sad kad pogledamo cijelu tu priču, da je obrnuta priča, to bi bila afera koja ne bi silazila sa novinskih stubaca, sad pokušava makar da se zataška. I moje pitanje, hoćete li tražiti političku i ne samo političku odgovornost kao predstavnik naroda za ovo što se dogodilo, da se do detalja objasni o čemu se radi, ne znači, razmišljajući apsolutno o tome da li je neko kriv ili nije, jer o tom, time će se baviti ili trebaju makar da se bave pravosudni organi ove zemlje. Mi ovdje imamo situaciju, vi ste pomenuli kako je to bilo za vrijeme bivše vlasti. Znamo kako je reagovao civilni sektor, znamo kako su se taložile afere, neke i s pravom, normalno, trebalo ih je stalno osuđivati. Po mene ovo je afera čak i veća od one jedan zaposleni, četiri glasa. Znamo da hiljade tekstova, natpisa je bilo o toj aferi, o ovome niko, gotovo niko ni riječ. Ovo što smo dobili iz medija, tu je, nije bilo nikakvih analiza što se tu događa. Dakle, znamo i sada, naravno, vidio sam neko saopštenje građanskog pokreta URA, da oni nisu znali o kome se radi, da se njima kao lažno predstavljao, ali ipak je tu bilo u pitanju troje ljudi, to je bilo daleko, daleko zbiljnije. I to je prilično dugo trajalo. I to je dugo trajalo i dakle već se tada ulazilo u tu sferu tadašnjeg preuzimanja vlasti i pripreme za ove Nikšićke izbore, lokalne izbore u Nikšiću, koji će se održati za 20 dana, nezapamćeno interesovanje za jedne lokalne izbore. Sigurno nikada u istoriji Crne Gore malo je ko znao da se održavaju neki lokalni izbori osim građana i građanki koji se to tiče te opštine. Ovo sad prevazilazi možda i one izbore 30. avgusta. Mi tvrdimo, kao nekad partizani, prozor ne smije pasti, da. Mislimo da sada Nikšić ne smije pasti. Ali, bitka kako ćeš sačuvati Nikšić? Bitka za Nikšić 1, 2 i 3. Naravno, na kako ćeš sačuvati Nikšić kad je čitava Srbija, čitava Republika Srpska, to su hiljade natpisa na srpskim elektronskim ovim štampanim medijima oko lokalnih izbora u Nikšiću. Imate jednu televiziju Happy sa nacionalnom pokrivenošću
koja po čitav dan samo govori o Nikšićkim izborima sa takvim ponižavanjem države Crne Gore i grada Nikšića, dovođenjem normalno svih tih njihovih analitičara. Naravno, sad se tu umješala i Srpska pravoslavna crkva, vidimo... Da nije prestajala da se miješa. Naravno, ali je sad otvoreno ipak, vidimo, najveći državni funkcioneri, predsjednik vlade Krivokapić, predsjednik Skupštine Bečić, idu kod administratora Srpske pravoslavne crkve Joanikija. On im tamo daje ta neka obećanja za uzvrat, traži protivzakonito da država sanira te pravoslavne hramove, što opet nema nikakve veze sa lokalnim izborom i sa izborima i sa gradom Nikšićem. Mislim da je tamo potpuno izgubljena kontrola. Mislim da su ti izbori već sada neregularni. Mi nikad nismo imali primjer da se Evropa, Evropska unija 20 dana prije umiješala u neke izbore, čak ni na državnom nivou, a ne na lokalnom. Dakle, Evropska unija je svjesna toga da se, što naš narod kaže, kastig dešava u Nikšiću. Gdje će to završiti? Vidimo koliko je tu bilo incidenata, samo da podsjetim predsjednicu opštinskog odbora Liberalne partije, gospođu Marković, su veoma mučki napali zbog crnogorske zastave, zbog zastave svoje države, što je držala na terasi stana koji je ona plaćala. Što je prosto nevjerovatno. Prenesite to, takvu situaciju na Rusiju, prenesite takvu situaciju na Sjedinjene Američke Države, pa mislim da bi svi ti počinioci takvih gnusnih dijela i oni koji im aplaudiraju završili u psihijatrijskoj klinici, a ne procesuirani. Ali... Kad je u pitanju pomenuta gospođa, znam da je predata prijava. Dokle je to došlo? Da li znate? Angažovani su advokati, jer je tužilac odbacio da tu nema elemenata krivičnog bića. Uputio je na građansku parnicu. Građanska parnica teče, ali sve to što se događalo tu veče prije 20-ak dana, ona je samohrana majka, troje djece, igrom slučaja, dakle, to je bilo poslije policijskog sata, u 22 sata je tada počinjao policijski sat, zakucao je na vrata vlasnik stana, naravno, nenajavljen, sreća što djeca nisu u tom momentu bila, najmlađe, mislim da ima godinu i po, a najstarije je 10 godina ili 12. Ali svi to tretiraju, mnogo toga je bilo u Nikšiću, kao izolovani incidenti. Nisu to izolovani incidenti. Dakle, znamo i kako je vjerski objekti, muslimanski vjerski objekti, kako su prošli. I u Nikšiću čak. I u Nikšiću. U Nikšiću, da ne govorimo što se dešava, i dešava se svaki dan u Beranama, u Pljevljima. Evo, nažalost, danas i na pravoslavnom hramu Svetog Nikole u Starom gradu, Kotoru. U Kotoru. Mislim, ovo je sada već jedna faza u kojoj Crna Gora nikad nije bila. I strah me da je ta kontrola izgubljena i stabilnost države je potpuno upitna, a naravno mislim da ćemo o tome i pričati, zato što u Crnoj Gori je trenutno vanredno stanje, suštinski vanredno, u vanrednom stanju su i zakonodavna vlast, i izvršna vlast,
i sudska vlast. Naravno, faktički to nije tako i formalno. Ali ja ću to i obrazložiti činjenicama da, recimo, Skupština ne funkcioniše od 28. decembra, od čuvenog slučaja kad parlamentarna većina nije imala kvorum. To je sada pred Ustavnim sudom. Nema toga Ustavnog suda na svijet koji neće ustanoviti da tog dana je tamo bilo 40 poslanika, a nepotrebni 41. Iz toga su proistekle sve odluke koje će vjerovatno postati ništavne. U zakonodavnoj vlasti nam se događa što se nikad nije desilo u istoriji crnogorskog parlamentarizma. Vanredna skupština koja je trebala da se održi 18. februara, otkazana. Dakle, vanredna skupština za vrijeme vanrednog zasjedanja skupštine od 1. januara do 1. marta se saziva na zahtjev predsjednika države, vlade i najmanje 27 poslanika, 1/3 poslanika. Dan prije se otkazuje sjednica skupštine koja se nije mogla, vanredna skupština se ne može, mogla se samo ustanoviti da nema kvoruma na samoj sjednici. Mi sad ponovo imamo u petak 26. sad na zahtjev opozicije zakazanu vanrednu sjednicu. Niko ne zna da li će ona biti održana. Koga god pitaš, to ne zna. A onda se to prenosi na sve ovo, ostale grane vlasti, u pravosuđu. To je vaša, vaš fah. Svi su nam... Pet minuta do kraja emisije, budite racionalni. Svi su nam u VD stanju u pravosuđu. Pravosuđe koja je nezavisna grana vlasti, koja nikakve veze nema sa zakonodavnom, izvršnom. Ili ona makar se, ne bi trebala. Ne bi trebala. I ni u jednoj državi svijeta nema veze. U Crnoj Gori vidimo da izvršna vlast, zakonodavna, svakodnevno buši tu treću granu vlasti, pravosuđe, i to tako ide u nedogled. Zato kažem, Crna Gora je u vanrednom stanju. Do kad će ovo trajati, ne znamo. 100 dana vlade, to je taj jedan minimalan rok, korektan, koji im treba dati da rade. Ističe, neđe poklapa se sa 14. martom Nikšićkim izborima, ali kod ovakve situacije, kad Demokratski front kao najjači konstituente parlamentarne većine svakodnevno ih razbija, niko više nije siguran i da li će vlada dočekati tih 100 dana uopšte i Nikšićke izbore, iako objektivno zaočekivati je da hoće Nikšićke, potom i Hercegnovske lokalne izbore koji bi se morali održati početkom maja mjeseca, i poslije toga niko ne zna više u kom će smjeru Crna Gora krenuti. Nažalost, tako je. Ja samo kažite. Da dodam, prosto bilo je frapanto da kažem, recimo između ostalog i ovi prijedlozi tužilačkih zakona. Zamislite u 21. stoljeću da neko predloži da se ukine jedan vrlo važan državni organ i da se ljudi koji čitav život posvete tom da budu na stand-by, odnosno da ostanu bez posla. I u situaciji kad imate stotine izveđaja, veliki broj, ogroman broj istraga, milion, dakle, da sve to kao da je to nešto potpuno efemerno, a uz to ono što je ključno, pogotovo za pogled 23-24, da se ne konsultuju evropski partneri. Vjerujte, prosto ne može čovjek da zamisli da se na taj način tretiraju neke vitalne oblasti u našoj državi. Imate situaciju da
a tražite skalp onim ljudima, a gospodin Popović pravo mi je rekao, ako uporedimo rezultate, recimo, državnog tužilaštva od 2015. do 2020. i kompletan period prije toga, vidjet ćemo da je to tako veliki iskorak da kad vidimo prema broju potvrđenih optužnica, odnosno prema broju pravosnažnih osuđenih presuda, i to sve ne sitne ribe, kako se to često u žargonu kaže, nego najkrupniji. A kome to ne odgovara? Molim vas, znači 60 vrlo opasnih kriminalnih organizacija, najkompleksnijih tipa, sa preko 400 pripadnika, toliko spriječenih najtežih krivičnih djela, i sad neko treba da kaže, ne, od nas počinje borba protiv, pa i naziv sam, molim vas, pogledajte, sad je to, iako suštinski se ništa ne mijenja, čak i toliko je nekih nedostataka, recimo, bez čak ustavnog osnova, kaže, tužilaštvo za suzbijanje organizovanog kriminaliteta i korupcije, a gdje su, recimo, terorizam, gdje su ratni zločini i tako dalje. Jedna stvar. Recimo, druga stvar, direktan politički uticaj kroz ovo što već imamo kao politički revanšizam. Molim vas, mene niko u tužilaštvu savjetuje, evo, za 2,5 godine. Niko pitao nije, nijednom, nikome nazvao nije. Kogod mi misli o prethodnoj vlasti, da bilo šta utiče, sugeriše, i mi smo samo primili evropski standard. Vi ste član tužilačkog savjeta. Je li vas iznenadila ovakva žustra reakcija Evrope? Ja sam to očekivao. Jeste li očekivali da će vlast ipak prihvatiti, bez obzira na pritiske Demokratskog fronta, da to ne stavlja na dnevni red? Imamo minut do kraja, molim. Ja sam, imajući u vidu posledice koje bi nastupile, očekivao sam da ima makar minimum neke dalekovidosti, prosto da niko nema taj luksuz da ne zaustavi proces, nego da ga vrati unazad, i da država kompletna trpi vrlo štetne posledice. A vi znate koliko je nama važno da uđemo u zajednicu, da budemo punopravni član evropskih... Bilo nam je važno, ne znam da li je više. Populi, izvinjavam se, evo, samo... Možete, ali prije svega... Samo da pokažem. Pokazat ćete. Samo mi odgovorite zašto država ćuti i ne reaguje povodom ovakvih napada srbijanskih medija i srbijanske politike na Crnu Goru. Pa mislim da ćute zato što su ih oni i postavili na ta mjesta. Praktično je, oni su došli na poziciju te vlasti, formirali su parlamentarnu većinu uz pomoć Srpske pravoslavne crkve, i da se prisjetimo da je vlast formirana u manastiru Ostrog 22. septembra i države Srbije, tako da ne znam što bi se oni sada mogli tu buniti. Imaćemo mi svaki dan sve više i više problema u tom smislu, ali samo da podsjetim na ovo što je profesor govorio. 2013. godine ustavni amandmani, ustavni zakon za sprovođenje amandmana 1 do 16 na Ustav Crne Gore, koji se tiču pravosuđa, na nagovor Evropske unije, da bismo otvorili poglavlja 23 i 24. Tih 16 amandmana, to je jedina promjena Ustava do sada, smo usvojili s 59 glasova tada za, da podsjetim javnost, dvotrećinska većina je potrebna, 54, dakle daleko više od potrebne većine, glasovima DPS-a, Liberalne partije, SDP-a, tadašnje pozitivne manjinskih stranaka, SNP-a. Tako smo došli do te većine, i sada na ovo vrijeme treba prenijeti što se događa. Dakle, tada je 18 poslanika Demokratskog fronta bilo protiv evroatlantskih integracija, kao što je i danas.
A oni su dominantni u toj parlamentarnoj većini i to je sve normalno i logično. Imaju 27 poslanika, 2/3 poslanika parlamentarne većine Demokratski front. Moramo se pomiriti sa tim. Dobro, eto, to je bilo to. Hvala vam, gospodo, što ste bili gosti. Bićete opet sigurno i bit će zanimljivih tema. Tako nam je, kako nam je. A za kraj ću reći, čast je čast, a vlast je vlast. E, moj đole. Laku noć.